Poštovane učenice i učenici, dobrodošli na i-nastavu. Ja sam Veljko Maksić i vodit ću vas kroz današnji čas srpskog jezika i kulture za 6. razred. Današnja tema je srpsko srednjovekovno slikarstvo. Vaspitno-obrazovni ishodi su sljedeći. Učenik objašnjava razvoj srpskog srednjovekovnog slikarstva, učenik prepoznaje istorijski kontekst u kojem je došlo do razvoja srpskog srednjovekovnog slikarstva, učenik posmatra, istražuje i opisuje likovna ostvarenja srpskog srednjovekovnog slikarstva. Pre nego što počnemo sa proučavanjem srpskog srednjovekovnog slikarstva, treba malo proučiti i razvoj srpske srednjovekovne države. Vi znate da Srbi, kada su naselili, odnosno Sloveni, kada su naselili Balkansko poluostrvo, da je prošlo još nekoliko vekova dok nije nastala prava srpska srednjovekovna država. Ali trebate znati da je ona nastala na teritoriji Vizantijskog carstva i da se u njoj prepoznaje uticaj Vizantije. Ali s druge strane, taj srpski srednjovekovni prostor je bio pod uticajem zapada, odnosno gradova sa primorja. I upravo ta mešavina koja postoji na srpskom srednjovekovnom prostoru izrodila jednu specifičnu srpsku srednjovekovnu umetnost, gdje se prepoznaje uticaj Vizantije i gdje se prepoznaje uticaj zapadnih dostignuća srednjovekovnog vremena. U srpskoj srednjovekovnoj umetnosti bile su razvijene 3 grane. To je bilo slikarstvo, arhitektura i književnost. Naš današnji čas bit će posvećen upravo slikarstvu. Srpsko srednjovekovno slikarstvo ostalo je sačuvano pre svega zahvaljujući očuvanim freskama unutar hramova. I opet nas to veže za razvoj srpske srednjovekovne države, odnosno za dinastiju Nemanjića, koja je tokom svoje vladavine podigla ne mali broj hramova i koja je ulagala mnogo novca u oslikavanje tih hramova. Neki od najpoznatijih hramova, gdje je i sačuvano vrlo vredno slikarstvo tog vremena, su Studenica, Mileševa, Gračanica, Manasija i mnogi drugi manastiri. Vaš sljedeći zadatak je da pomoću geografskog atlasa ili internet pretraživača pronađete pomenute manastire. Kada ste ih pronašli, istražite ko su bili ktitori, odnosno zadužbinari tih manastira. Kao što smo već rekli, razvoj srpskog srednjovekovnog slikarstva je u neraskidivoj vezi s razvojem srpske srednjovekovne države. Vladajuće dinastija, bilo to Nemanjići ili kasnije Lazarevići, bili su glavne mecene umetnosti. I tačno se može pratiti kroz razvoj arhitekture i slikarstva kako se i bogatila srpska srednjovekovna država. Tamo od sredine 13. veka, kada se otvaraju prvi rudnici i kada Srbija ostvaruje izvanredne prihode od njih, počinje masovno da se grade crkve. One se oslikavaju, a gradnja i oslikavanje crkve je prilično skupa kako nekada, tako i danas. I sama umetnost, ono što smo već napomenuli, razvila se na doticaju 2 sveta, istočnog i zapadnog. I to je sve ostalo sačuvano na freskama srpskih srednjovekovnih manastira. Srpska srednjovekovna umetnost je iznedrila nekoliko stilova. Prvi od njih bio je takozvani raški. On nastaje krajem 12. veka i razvijat će se kroz čitavi 13. vek. Dok u arhitekturi raškog stila prevlađuje zapadnjački stil građenja, odnosno uticaj primorja i primorskih majstora koji su gradili te hramove, slikarstvo je zasnovano isključivo na vizantijskim tradicijama. Živopisanje, odnosno oslikavanje crkava radili su umetnici iz Soluna ili Carigrada,
ali i domaći slikari. Ali oni su bili isto vaspitavani u vizantijskom duhu. Freske su bile zapravo deo unutrašnjosti raških hramova. One su velikog formata i imaju jednostavnu tematiku. Odlikuju se prikazom ljudskih figura, mirnih i uzdržanih pokreta. Na neki način podsjećaju na ovu antičku umetnost, gdje je prikazana antička staloženost. A svakako da je najpoznatiji primjer raškog slikarstva ona freska koja je sačuvana u manastiru Mileševa iz 13. veka, a to je freska Mironosice na grobu Hristovom. Ta freska je poznatija pod jednostavnijim imenom Beli anđeo. Dakle, ta freska se nalazi u manastiru kojeg vidimo ovdje na slajdu. Dakle, to je manastir Mileševa, a onaj vladar koji je podigao bio je kralj Vladislav, kojeg možete vidjeti levo na slajdu. Ovdje na slajdu možete vidjeti fresku Mironosice na Hristovom grobu, odnosno takozvanog Belog anđela. I na slici, odnosno na freski, možete prepoznati tu staleženost ljudskog lika kao i antičku umerenost. Najznačajnija likovna ostvarenja raškog stila sačuvana su u manastiru Sopoćani i predstavljaju zapravo vrhunac raškog slikarstva. Freske su visoke umjetničke vrijednosti u kojima se prepoznaje opet uticaj antičke umjetnosti. Jedno od najvrednijih slikarskih dela sačuvano u tom manastiru je freska Uspenja Bogorodice. Ovo je manastir Sopoćani i možete vidjeti njegovog ktitora, odnosno kralja Uroša I. A ovo je ta slika po čemu je manastir i poznat. Možete vidjeti raskošne boje, ali opet umerenost i antičku jednostavnost. Naredni period u razvoju srpskog srednjovjekovnog slikarstva desio se između 1300. godine i 1371. Tokom 14. veka srpska država se širi na jug Balkanskog poluostrva i u tom trenutku sve je bliže vizantijskom uticaju, odnosno sve je bliže Carigradu. I taj vizantijski uticaj ne odražava se samo po pitanju državnog uređenja, nego se odražava i po pitanju kulture. Vi znate da je kralj Milutin napravio vojne pohode i osvojio delove Makedonije. A car Dušan je uspeo još dalje proširiti srpsku srednjovjekovnu državu. Ali kako je širio, u toj državi je bila sve veća prisutnost grčke, odnosno vizantijske kulture. I upravo zbog toga u srpskom slikarstvu tog perioda prepoznajemo veći uticaj vizantijskog slikarstva. Šta više, kralj Milutin je angažovao slikare sa tog prostora, odnosno iz nekadašnjih delova Vizantijskog carstva, pa im čak znamo imena, to su Mihajlo, Astrapa i Eutihije. I oni su postali kraljevi dvorski slikari. Glavna karakteristika slikarstva 14. veka je narativnost. Dakle, slike nisu odvojene jedna od druge, već se jednostavno nadovezuju jedna na drugu. I prema tome možemo govoriti da je slikarstvo 14. veka imalo enciklopedijski karakter. Dakle, onom koji promatra te freske je bilo prikazano mnoštvo informacija nadovezane jedna na drugu. U slikarskoj tehnici prepoznaje se jaka dramatika u prikazima. Možda je to odraz i stanja u kojima se u tom trenutku nalazi srpska srednjovjekovna država. A tipičan primjer slikarske tehnike iz ovog vremena je freska Ruganje Hristu iz starog Nagoričina kod Kumanova. Na ovom slajdu možete vidjeti kako izgleda ta crkva, a ovdje možete vidjeti njezinog, neću reći osnivača, zato što je nije osnovao, ali je obnovio. To je bio kralj Milutin.
Na ovom slajdu možete vidjeti prikaz te freske Ruganje Hristu. Vidite raskošnost boja, vidite vitke figure i vidite da je opet u centralnom mjestu Hristos. Naravno, to polazi iz te priče što se radi o crkvi. I srpska srednjovjekovna umjetnost, kako u raškom stilu, kako u ovom periodu, uvijek je posvećena religiji. Religijski karakter je dominantan. Gotovo da nemate umjetničkog dela koji nije povezan sa religijom. Kako je srpska srednjovjekovna država posle Maričke bitke ušla u završnu fazu razvoja, tako je i srpska srednjovjekovna umjetnost doživjela svoj posljednji razvoj. To je takozvani moravski stil i on čini period od 1371. godine do 1459. Moravsko slikarstvo se odlikuje intenzivnim bojama. Dakle, tu je dominantna zelena, plava, crvena, ali i dosta zlatnih prikaza, odnosno zlato je dominantno, a to ćemo vidjeti na nekim freskama koje ćemo prikazati. Vredni umjetnički prikazi sačuvani su na freskama u manastiru Manasija. Na ovom slajdu možete vidjeti taj manastir, a njega je izgradio Stefan Lazarević, sin kneza Lazara Hrebeljanovića. Na ovom slajdu možemo vidjeti prikaze ratnika. Možemo vidjeti i dominantne boje koje su bile prisutne u moravskom stilu. Plava, crvena i ovdje prikaze žute boje, dakle oko glava tih ratnika. Vidimo vitke figure koje su prikazane, a vidimo i način kako su se oni odevali. I upravo zbog toga nam je značajno srpsko srednjovjekovno slikarstvo. Ono ne samo da čini vrijedna umjetnička dela srednjeg veka, koja su do današnjih dana sačuvana, nego ta dela nam pokazuju i kako se živjelo u srpskom srednjem veku, kako su vojnici bili odeveni, čime su se možda Srbi hranili. I sve to možemo zaključiti na osnovu prikaza koji su sačuvani na manastirskim zidovima. Vaš sljedeći zadatak je da povežete odgovarajućeg zadužbinara s hramom kojeg je dao izgraditi. Za kraj nam ostaje još samo da ponovimo. Dakle, razvoj srpskog srednjovjekovnog slikarstva je pratio razvoj srpske srednjovjekovne države. Slikarstvo nam je ostalo sačuvano na brojnim freskama, odnosno na zidovima hramova po srednjovjekovnoj Srbiji, odnosno današnjoj Republici Srbiji. I u razvoju srpskog srednjovjekovnog slikarstva možemo razlikovati 3 perioda. Dakle, to je period raškog stila, kraj 12. i tokom 13. veka, period od 1295. godine do 1371. godine i period moravskog stila, što je ujedno i završna faza razvoja srpskog srednjovjekovnog slikarstva. On obuhvata godine od 1371. do 1459. godine. Srpsko srednjovjekovno slikarstvo ostavilo je brojna dela visoke umjetničke vrijednosti, pa upravo one mironosice na Hristovom grobu je bila jedna od prvih slika koja je poslata putem satelita između Europe i Amerike i među prvim slikama koje su poslate u Vasionu kada se slao signal. I to vam upravo govori o vrijednosti srpskog srednjovjekovnog slikarstva. Hvala vam na pažnji i vidimo se na sljedećem času.